gospodo novinari, dragi Mladenovčani, zadovoljstvo mi je da najavim predstojeće kulturne događaje i aktivnosti. Pre svega to su aktivnosti u oblasti kulturnog književnog stvaralaštva. Organizacioni odbor jedne od naših najstarijih kulturnih manifestacija Šumadijskih metafora raspisao je književni konkurs koji će trajati od 1. marta do 31. marta i to za neobjavljenu pesmu i kratku priču. Pozivam mladenovačke književne stvaralce da se prijave da učestvuju na ovom konkursu kako bismo afirmisali naše stvaralaštvo i samu manifestaciju. Pored toga, želim da najavim jedan izuzetno kulturni događaj. To je promocija knjige Nebeske heroine sveta, autora profesora, akademika profesora Radmile Tonković. To je izdanje koje je do sada doživjelo 58 promocija u 13 zemalja širom sveta. I ovo je divna prilika da Mladenovčani budu prisutni na ovoj promociji, da upoznaju jednu fantastičnu ženu koja je publicista, prevodilac, književnik, koja je više od 20 godina proučavala i rusko-srpske odnose i na toj tribini će između ostalo govoriti o njihovom istorijatu i karakteristikama. Ta tribina će se održati 4. marta u 18 sati, u 18 sati u sali doktorke Percy Inks. I posebno zadovoljstvo mi je da predstavim moju saradnicu Jelenu Milojević, i koja će predstaviti književni konkurs u okviru manifestacije Igrale se Delije. Izvolite. Tako, dobar dan, ja sam Jovana Milojević ispred udruženja Igrale se Delije. Udruženje Igrale se Delije raspisuje 4. pesnički konkurs posvećen pesniku Miloradu Petroviću Seljančici. Konkurs je otvoren od 1.3. do 1.6.2020. godine. Odlukom udruženja građana Igrale se Delije, tema ovogodišnjeg konkursa je Još uvek oremo sve naše njive. Pred autorima je jedna sveobuhvatna tema rodoljublja, ljubavi prema selu, domovini, a može biti i misaona ideja onih koji su daleko od svojih njiva, ali su srcem još uvijek tu. Konkurs obuhvata tri kategorije, kategoriju učenika osnovnih škola, kategoriju učenika srednjih škola i kategoriju odraslih. Pesnikinje i pesnici šalju do 5 pesama, napisanih u PDF formatu, ćirilicom, u fontu Times New Roman i pored toga šalju adresu, broj telefona i kratku biografiju na elektronsku adresu igralesedelije.konkurs@gmail.com. Učenici, pored kontakt podataka i biografije, šalju takođe i tačan naziv škole i razred koji pohađaju. Naravno, pesme ne smiju biti objavljivane u štampanoj ili elektronskoj formi do sada. Od pristiglih radova bit će izabrane po 3 najbolje pesme u kategorijama od 1. do 4. razreda, u kategorijama od 5. do 8. razreda, kao i po 3 najbolje pesme iz kategorije srednjoškolaca i odraslih. Pobednički i odabrani radovi bit će štampani u zborniku, a nagrađeni autori, kao i autori koji su zastupljeni u zborniku, bit će pozvani da učestvuju na završnoj manifestaciji Igrale se Delije, koja će se održati krajem jula u Velikoj Ivanči u okviru manifestacije Mladenovačko kulturno leto. U žiriju, kao i prošle godine, su Ljiljana Bralović, Dragan Vasić i Lazar Biorac. I prethodni konkursi su bili jako uspešni. Možemo reći da već imamo neku tradiciju koju čuvamo, zato pozivamo vas da nam pišete i šaljete pesme. Hvala. Jovana je zaista nadahnuto govorila. Ja sam više puta koristio priliku da pohvalim ovo udruženje i to kako oni zaista rade i primer su drugima kako se radi u ovoj oblasti stvaralaštva i promociji svog sela. A kako to rade Vlačani u promociji svog sela, reći će nam predsjednica udruženja Predaka za budućnost i najavit će manifestaciju Slavski kolač koja se po 4. put ove godine održava u selu Vlaška 1. marta. Vesna, izvolite. Hvala, Zorane. Najpre bih se zahvalila predstavnicima medija što ste danas ovde sa nama. Najavila bih da Udruženje od predaka za budućnost organizuje 1. marta po 4. put manifestaciju pod nazivom Izložba slavskih kolača. Održaće se u Domu kulture u Vlaškoj i učesnici ove manifestacije su svi, znači meštani, odnosno domaćice sela Vlaške, opštine Mladenovac, takođe udruženje iz opštine Mladenovac i brojna udruženja iz cele Srbije.
slavskih kovača na ovoj manifestaciji biće izložene i brojne starine predmeti i odevni predmeti i upotrebni predmeti. Prateći kulturno-umetnički program organizovali su nam nastavnici i učenici osnovne škole Bora Lazić, kao i učesnici, odnosno kao i kulturno-umetničko društvo iz Vlaške. Izložba je takmičarskog karaktera. Pored ocene stručnog žirija, tu je i ocena publike. Cilj ove manifestacije nije ko će da bude pobednik, već jedno druženje, odnosno sticanje novih poznanstava i očuvanje naše tradicije. Zato bih pozvala sve naše drage Mladenovčane da nam se pridruže, bilo da bi kao učesnici u samoj manifestaciji ili kao gosti 1. marta od 12 časova u Domu kulture u Vlaškoj. Vama oružje. Hvala Vesna. Možemo da zaključimo, znači dok traju književni konkursi, dok naši književnici pišu i stvaraju, mi ćemo među vremenom da odemo do Vlaške 1. marta, da prisustujemo jednoj lepoj manifestaciji, jednom lepom programu. Još jednom da kažem, znači Mladenovčane, pozivamo da dođu da vide, da prisustuju u izložbi, a ukoliko su raspoloženi, mogu da pripreme slavski kolač i da donesu na izložbu i da i na taj način daju svoj doprinos ovoj manifestaciji. U svakom slučaju, ne sumnjamo da će program biti na zavidnom nivou. Ja se zahvaljujem.